Dobro večer, poštovani gledaoci. Lider HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović juče je javnost obavijestio kako je način izbora članova državnog predsjedništva iz federacije gotovo u potpunosti riješen. Čak je rekao da je to dogovorio sa liderom SDA Bakirom Izetbegovićem. Danas ga međutim Izetbegović demantuje. Sve su prilike da se radi o još jednoj u nizu obmana Dragana Čovića. Ja mislim da smo se mi oko članova predsjedništva izdogovarali, primarno u Federaciji Bosne i Hercegovine, da smo pitanje predsjedništva na neki način manje više usuglasili. Ovako je jučer na kafi sa novinarima govorio Dragan Čović. S obzirom da je Čović prije nego što je demantovan uspio zbuniti cjelokupnu javnost, reagovale su i druge stranke. U Savezu za bolju budućnost rekli su kako im nisu poznati detalji dogovora Čovića i Izetbegovića. Stigle su i reakcije iz opozicionih stranaka koje su zatražile da se dogovor koji pominje Čović prezentira javnosti. A da dogovora nije ni bilo, potvrdio je danas lider SDA Bakir Izetbegović u izjavi za portal Kliks. Jučer smo Čović i ja imali kraći razgovor u Skafu. Dotakli smo niz tema, ali nije bilo posebnih razgovora o samom rješavanju izbora članova predsjedništva BiH. Pretpostavljam da je Čović imao na umu ranije razmatrana rješenja. Osim ovoga, Čović je u maniru visokog predstavnika bez bonskih ovlasti javnosti plasirao tezu da je rješenje presude Sejdić-Finci uslov za dobijanje kandidatskog statusa. Sejdić-Finci nije uslov za kandidatski status Bosne i Hercegovine. Može se zaključiti da postoji koordinirana aktivnost da se pod egidom rješavanja hrvatskog pitanja uspostavi neki novi principi etničko-teritorijalni ili teritorijalizacije etničkog principa u Bosni i Hercegovini. Nakon još jednog u nizu demantija izjava Dragana Čovića, posve je jasno da svoj optimizam koji dijeli sa širom javnosti, lider HDZ-a nerijetko i vješto koristi kako bi izvršio dodatni pritisak na svoje koalicione partnere. Ovog puta Čović se nije služio svojom poznatom krilaticom do kraja narednog tjedna, zbog kojeg su ga strane diplomate u našoj zemlji prozvale Mr. Optimist. Od njegovih rješenja do kraja narednog tjedna malo koje je bilo realizovano. Političko šarlatanstvo nešto je čemu je lider HDZ-a i tekako sklon. Jer da su se kojim slučajem izjave dežurnog optimiste Dragana Čovića ostvarile, danas bi svi problemi u ovoj zemlji od Sejdića i Fincija preko Mostara do kandidatskog statusa za Evropsku uniju bili rješeni. U praksi je upravo suprotno. Kad god je Čović optimista, slijedi propast onoga o čemu govori. Krivci su po Čoviću da kako u pravilu na drugoj strani. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik bio je danas u Srebrenici, odakle je uputio niz miroljubivih poruka. Nakon sastanka sa načelnikom opštine Milanom Grujičićem, Dodik je najavio da će organizovati zajedničku sjednicu entitetskih vlada u Srebrenici, zatim nove poslovne projekte i poručio kako se ništa neće promijeniti u obilježavanju 11. jula. Bošnjacima je ponudio i zajedničko formiranje vlasti u Srebrenici. Milorad Dodik danas je prvi put nakon lokalnih izbora posjetio Srebrenicu. Sastao se sa novim načelnikom Mladenom Grujičićem. Nakon sastanka poručio je da se u Srebrenici ništa neće promijeniti u odnosima, pa tako će i obilježavanje 11. jula ostati isto. 11. juli je datum koji obilježava stradanje Bošnjaka i svi mi ovdje to na taj način i tretiramo i podržavamo. I tu se ništa neće mijenjati. Organizatori su oni koji tretiraju sadržaj toga dana. A lokalna zajednica i Republika će u obimu, kako je to i do sada bilo, naravno, biti prisutni. Tu se ništa neće promijeniti. S druge strane, mnogo toga hoće. Republika Srpska će raditi za sve građane Srebrenice, poručili su Dodik i Grujičić. Ovaj zimski period iskoristit ćemo da pripremimo sve ono što smo danas dogovorili, sve programe razvojne koji će doprinijeti boljem životu građana Srebrenice i onda da u narednoj godini startujemo sa izradom svih tih projekata, odnosno realizacijom njihovom. Kažu, povećat će zaposlenost i podržati rekonstrukciju objekata za koje lokalna vlast kaže da su od važnosti, i to sredstvima od 300 do 500 hiljada maraka. Sve podsticaje koje smo mi predložili naišli su na razumijevanje. Nama samo predstoji jedan obiman posao, odnosno težak zadatak da to kvalitetno odradimo. Osim toga, Dodik je istakao da će u Srebrenici za 2 mjeseca organizovati zajedničku sjednicu vlade Republike Srpske i vlade Federacije kako bi se vidjelo ko iz koliko novca može podržati projekte. Želi, kaže, napraviti razliku koja će se vidjeti naredne godine u ovo vrijeme. Postoje kod postojećih poslodavaca mogućnost, kao što recimo
kod fabrike za izradu peleta, da se u okviru veće isporuke sirovina zaposli veći broj ljudi. Na kraju Grujičić je istakao da općina jako dobro stoji financijski. Nema, kaže, dugovanja i na pozitivnoj je nuli. Stanje u općini Srebrenica je među boljima što se tiče Republike Srpske, zaključio je. Milorad Dodik pozvao je sve instance vlasti u Bosni i Hercegovini na međusobnu saradnju. Osvrnuo se na činjenicu da Bosna i Hercegovina ne upravlja centralnom bankom, što je jedan od ključnih ekonomskih problema. Kaže da centralnom bankom upravljaju stranci kojima nije u interesu prosperitet Bosne i Hercegovine, već prosperitet vlastitih zemalja i banaka. Krajnje je vrijeme da se u Bosni i Hercegovini sjede i napravi realno moguće i da se uvaže interes jednih i drugih, trećih i sedmih koji žive ovdje isključivo i da se zahvali strancima za njihov intervencionizam koji se nije pokazao u institucionalnom smislu najboljim rješenjem. Gradonačelnici i načelnici lokalnih zajednica u Republici Srpskoj zatražili su odgovor od ministara u vladi da li će u skladu sa Ustavom i zakonom sarađivati sa 19 opština u kojima nije pobijedio SNSD. Pitaju ministre šta će konkretno uraditi za te gradove i opštine i u kojem periodu. Postavljaju i pitanje kada će moći da razgovaraju sa ministrima u vladi koji, kako navode, nisu ministri svojih stranaka nego svih građana. Predsjednik SDS-a Vukota Govedarica izjavio je da Milorad Dodik učestvuje u rušenju ustavnog poretka Republike Srpske. Komentarišući Dodikovu tvrdnju da je opozicija u Republici Srpskoj izgubila kompas te izjave o crnim listama, Govedarica kaže da bi Dodik trebao uputiti izvinjenje građanima Republike Srpske. Šta drugo očekivati od Milorada Dodika posle užasne izjave koju je izrekao, kao što znate, u Banskom dvoru, a to je da će praviti crne liste, da će se obračunavati sa načelnicima koji nisu iz SNSD-a, da će mrcvariti srpske predstavnike u državnim organima vlasti. Dakle, praktično on nema šta drugo da kaže, obzirom da ne postoji kod njega razumijevanje da bi trebao da se izvine, ne Srpskoj demokratskoj stranci, on bi trebao da se izvine prije svega građanima Republike Srpske. Dakle, to su ti spinovi, dakle, prebacivanje odgovornosti i definitivno rušenje jednog ustavnog poretka ove zemlje na neku izbanalizovanu priču o Bakiru Izetbegoviću. Mirsad Eli Mustafić, jedan od osumnjičenih u predmetu Pravda, danas je predat u nadležnost kantonalnog tužilaštva Sarajevo. Iako je tužilaštvo prije dva dana zatražilo raspisivanje potjernice za bivšom sutkinjom opštinskog suda Lejlom Fazlagić i Zoranom Lončarom, ona do danas nije raspisana. A sud Bosne i Hercegovine potvrdio optužnicu protiv Jovana Tintora za zločine protiv čovječnosti nad civilima Sarajeva i opštine Vogošća. Optužen je da je kao učesnik udruženog zločinačkog poduhvata u više osoba, a u cilju progona muslimanskog i hrvatskog stanovništva na nacionalnoj i vjerskoj osnovi, izvršio progon zatvaranjem, ubistvima, prisilnim nestankom te drugim nečovječnim djelima. Pripadnici SIPE uhapsili su bivšeg pripadnika 5. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine zbog ratnog zločina nad pripadnicima Vojske Republike Srpske koji su bili zarobljeni. U interesu istrage tužilaštvo neće objavljivati identitet osumnjičenog. Bosna i Hercegovina mora nesmetano provesti nezavisnu istragu o hapšenju bivših pripadnika HVO-a u Orašju i jako je važno da hrvatski zvaničnici prihvate nadležnost tužilaštva Bosne i Hercegovine. Izjavio je ovo za našu TV kuću glavni haški tužilac Serž Bramerc. Tokom posjete našoj zemlji sastao se sa predstavnicima Udruženja bošnjačkih, hrvatskih i srpskih žrtava, a posjetio je i državno tužilaštvo. Nakon brojnih neprimjerenih reakcija, pa čak i prijetnji koje su iz susjedne Hrvatske stigle nakon hapšenja bivših pripadnika HVO-a zbog sumnje da su počinili ratne zločine, glavni haški tužilac prokomentarisao je da je jako važno da se pravosudni organi u BiH ostave na miru kako bi mogli uraditi svoj posao. Mislim da je vrlo bitno da se BiH pravosuđu ostavi da provede nezavisnu istragu. U tom smislu treba reći da hrvatski organi vlasti također prihvataju nadležnost tužilaštva u ovom smislu. Bramercova posjeta dio je pripreme za podnošenje redovnog izvještaja o radu Haškog tužilaštva Vijeću sigurnosti UN-a. Tamo će, potvrdio je za TV1 Bramerc, govoriti o činjenici da je regionalna saradnja u posljednje vrijeme lošija, što je dokazao i slučaj Orašje. To su slučajevi koji ne spadaju u jurisdikciju mog tužilaštva,
ali govorimo o razvoju procesuiranja ratnih zločina pred lokalnim pravosuđima. Regionalna saradnja ide unazad u posljednje vrijeme. Vidim da postoji više problema u reakcijama na zahtjeve u pružanju pomoći nego što je bilo prije nekoliko godina, a to je zasigurno ono što ću pomenuti u izvještaju. O lošoj regionalnoj saradnji sa Bramercom je danas razgovarala i državna tužiteljica Gordana Tadić. Istakla je da državno tužilaštvo poduzima intenzivne napore da u saradnji s tužilaštvima u regionu dođe do procesuiranja svih predmeta ratnih zločina. Među ostalima, Bramerc je razgovarao sa predstavnicima udruženja žrtava koji su, kažu, jako nezadovoljni saradnjom sa državnim tužilaštvom, ali i sa Bramercom. Pitali smo ono što smo ga pitali prije 9 godina. Nijedan predmet nije riješen. Sada se postavlja pitanje zašto je uhapšen 10 komandanata koji su izvršili agresiju na Bosnu i Hercegovinu iz Republike Hrvatske. Pita nas da li je u redu da naš predsjednik iz Republike Srpske odlikuje ratne zločince, na što sam ja dobila maltene nervni slom. Kako ga nije samo tako nešto da pita, da su pravedno hapsili radne. Davno je pola sarajevskog bošnjačkog vrha trebalo da bude u Hagu. Predstavnici ovih udruženja zaključili su da sastanci sa glavnim haškim tužiocem nemaju nikakvog smisla i poručili da je upitno da li će se odazvati na naredne pozive Serža Bramerca. Iz Parka mira u tuzlanskom naselju Gornja Obodnica jutros je krenula kolona sjećanja Tuzla-Vukovar, čiji će učesnici nakon 130 km pješačenja prisustvovati odavanju počasti Vukovarcima ubijenim tokom opsade 1991. godine. U Vukovar planiraju stići za 4 dana. Svake godine 15. 11. krećemo obodnica Brčko-Vukovar. Naš put traje 4 dana. U Brčkom se pridružuje nekih oko 35 do 40 učesnika 108. Brčanske brigade i nastavljamo put ka Vukovaru. Ja sam imao dovoljno godina, tako da se sjećam slika i našeg rata i onog rata, i tako da su slike kod mene prave, one vizualne prave. Početkom naredne godine Državni sud bi trebao dobiti novog čelnika. Najbolje rangirani kandidat za predsjednika Državnog suda je Ranko Debevec. Na drugom mjestu također je sutkinja Državnog suda Mira Smajlović. Visoko sudsko i tužilačko vijeće Bosne i Hercegovine završilo je prvu fazu izbora predsjednika suda Bosne i Hercegovine. Formirana je rang lista kandidata, a na osnovu bodova koji su dobili za dosadašnje rezultate rada, iskustvo, kvalitet. Prije konačne odluke svi kandidati bit će pozvani na intervju. Za poziciju predsjednika suda Bosne i Hercegovine prijavilo se 7 kandidata, od čega 5 sudija suda Bosne i Hercegovine, 1 državni tužilac i aktuelna glavna tužiteljica kantonalnog tužilaštva u Sarajevu. Nasljednik Međide Kreso bit će izabran između Ranka Debeveca, Mire Smajlović, Tihomira Lukesa, Ize Tankića, Branka Perića, Ismeta Šuškića i Dalide Burzić. Ranko Debevec, rođen 1964. godine, sudija suda Bosne i Hercegovine od 2012. godine, obnašao dužnost kantonalnog i državnog tužioca. Mira Smajlović, rođena 1952. godine, sudija suda BiH od 2007. godine, obnašala dužnost sudije i predsjednika općinskog suda u Konjicu. Tihomir Lukes, rođen 1952. godine, sudija suda BiH od 2007. godine, obnašao dužnost sudije i predsjednika suda u Maglaju i Doboju. Izo Tankić, rođen 1956. godine, sudija suda BiH od 2005. godine, obnašao dužnost tužioca i glavnog kantonalnog tužioca Tuzlanskog kantona. Branko Perić, rođen 1954. godine, sudija suda BiH od 2003. godine, obnašao dužnost sudije i predsjednika suda u Bosanskom Brodu, te predsjednika Visokog sudskog i tužilačkog vijeća. Ismet Šuškić, rođen 1954. godine, tužilac tužilaštva Bosne i Hercegovine od 2005. godine, obnašao dužnost kantonalnog tužioca u Sarajevu. Dalida Burzić, rođena 1963. godine, glavna kantonalna tužiteljica od 2014. godine, obnašala dužnost sudije Općinskog suda u Sarajevu. Mandat aktualne predsjednice suda Bosne i Hercegovine završava u februaru naredne godine. Procedura imenovanja njenog nasljednika trebala bi biti okončana najkasnije do januara 2017. godine. Konkurs za predsjednika Državnog suda Bosne i Hercegovine raspisan je u septembru ove godine. Iako u kriterijima za izbor predsjednika suda Bosne i Hercegovine nije izričito navedeno, članovi Visokog sudskog i tužilačkog vijeća prilikom imenovanja čelnika jedne od najvažnijih pravosudnih institucija rukovodit će se i s nekoliko
preko posebnih činjenica. Među ostalim, nastojat će održati nacionalni balans na najvažnijim pozicijama u pravosuđu. Ministar pravde Bosne i Hercegovine je Hrvat, predsjednik Visokog sudskog i tužilačkog vijeća je Srbin, a aktuelna vršiteljica dužnosti glavnog tužitelja je Hrvatica. Zanimljivo je da je najbolji rangirani kandidat Ranko Debevec dolazi iz reda ostalih. Također, nepisano je pravilo da predsjednik suda Bosne i Hercegovine i direktor obavještajno-sigurnosne agencije ne bi trebali dolaziti iz istog naroda zbog primjene pravila o posebnim istražnim radnjama. Članovi Visokog sudskog i tužilačkog vijeća prilikom izbora predsjednika suda Bosne i Hercegovine, čiji je mandat 6 godina, vodit će računa i o godinama kandidata. Dvoje kandidata, Miro Smajlović i Tihomir Lukes, ukoliko bi bili izabrani, prije isteka mandata morali bi otići u penziju jer će imati 70 godina. Avdija Selimović i Muris Brkić zatražili su od Vrhovnog suda Federacije da im se smanji kazna za brutalno ubistvo Arnele Đogić. Njihovi advokati istakli su kako su kazne od 40 godina prestroge, te da kantonalni sud u Zenici nije u obzir uzeo priznanje krivičnog djela. Advokati su zatražili da se kao olakšavajuća okolnost uzme u obzir da su ubistvo počinili u alkoholiziranom stanju. Sud bi odluku trebao donijeti sutra. Inače, Selimović i Brkić su optuženi da su prvo pretukli djevojku, zatim je izboli, a potom njeno tijelo bacili sa litice. Ja to imam svaki dan sa sobom i nosim sa sobom. Znači, svaki dan se sjetim njeni riječi. Joj, Avdija, nemoj, molim te. Šta da vam kažem? Nije lako. Brat, evo, nije mogao izdržati, brat je u bolnici. I evo sad odavde moramo njemu uposjeti. Znači nije lako se boriti s tim. Kako će posljedice po svjetsku politiku imati dolazak Donalda Trumpa na vlast, još su nesagledive. Opozicioni desničari u Europi očekuju slične rezultate. Većina vlada zapadnoevropskih zemalja je zabrinuta, a vlast u Bosni i Hercegovini ponavlja istu floskulu. Europa nema alternativu. Analitičari, s druge strane, kažu kako niko nema alternativni plan. Niko izgleda osim Milorada Dodika. Telefonski razgovor između Trumpa i Putina jedan je od prvih znakova zatopljenja odnosa Moskve i Vašingtona. Mi smo spremni i mi smatramo da je neophodno, izmjena odnosa. Trenutno stanje nije prihvatljivo, ne smatram ni da je prihvatljivo Sjedinjenim Američkim državama, nama definitivno nije prihvatljivo. Ukoliko do toga dođe, neminovna je promjena pozicije NATO. Osim toga, međunarodni odnosi će biti pred ispitom. Zbog toga su se ministri spoljnih poslova Europe sastali u Briselu. Na sastanku sam rekao da Europa ima mnogo problema, ali da to sigurno nije Amerika. Iako mi možda smatramo da Trump nije anđeo, ali sigurno nije ni dijete sa posebnim potrebama koji treba poseban tretman. Ovo nije jedini disonantni ton u Evropskoj uniji. Slovenački ministar spoljnih poslova smatra da bi Trump i Rusija mogli da riješe svjetsku krizu. Mađarski se između ostalih nije ni pojavio, poručio je Mađarska je za Trumpa. Osim Mađara, Trumpovoj pobjedi se raduju lideri drugih desnih partija, poput Holanđanina Wildersa i Francuskinje Le Pen. Najdalje je otišao kandidat za predsjednika Austrije Norbert Hofner, koji je rekao da će, ako pobjedi, predložiti da posreduje odnosima između SAD-a i Rusije. Očigledno je da će pobjeda Trumpa rehabilitovati i jačati određene političke snage u samoj Europi. Ja očekujem i pozivam one koji mogu da glasaju u Austriji, Srbe, da glasaju za gospodina Hofera na izborima. Jer je on prijatelj, dokazani prijatelj našeg naroda i Republike Srpske i Srbije. U Austriji, i tu se sada govori o tome da li se može očekivati eventualno taj nastavak takozvanog Trump efekta. Potom je tu su izbori u Francuskoj naredne godine, u Njemačkoj naredne godine i svi ti izbori u stvari pokazuju da ovo što se dešava u Sjedinjenim Američkim Državama definitivno nije jedan izolirani incident. Profesor međunarodnih odnosa sa Univerziteta u Istočnom Sarajevu Drago Vuković smatra da u Bosni i Hercegovini do promjene neće doći. BiH društvo konačno mora da se oporavi iznutra, da je njegova budućnost u rukama njegovih političkih i drugih lidera i elita i da ti ljudi moraju da gledaju unutra na Bosnu i Hercegovinu, a ne da šalju neke poglede nade ili spasa negde u svijetu.
Dodik, jedini političar u Bosni i Hercegovini koji je jasno kazao da Srbi treba da iskoriste ovu situaciju, ne slaže se sa stavom da do promjena neće doći, iako je to stav većeg dijela i intelektualne i političke elite u zemlji. Došao je Trump umjesto ovi Clintonovi koji su bili protukandidati, ali tako? Da li to ima neke reperkusije? Ima, naravno. Mada ja čujem onoga koliko je to politički nepismeno ili koliko govori o lošem dometu. Ministar inostranih poslova BiH je već rekao američka politika nastavlja da bude ista. Pa ko si ti da određuješ američku politiku, čovječe? Prvi test za Trumpovu politiku biće razvoj dešavanja u Siriji, smatraju analitičari. Ukoliko zauzme stav koji je u prvom intervjuu izrekao da se treba fokusirati isključivo na borbu protiv ISIL-a, to će biti prvi pokazatelj zaokreta u spoljnoj politici SAD-a. Delegacija Islamske zajednice, predvođena Reisu Lemom Huseinom Efendijom Kavazovićem, boravi u dvodnevnoj posjeti institucijama Evropske unije u Briselu. Sa evropskim zvaničnicima razgovarat će o unapređenju odnosa između Islamske zajednice i različitih tijela Evropske unije te institucionalizaciji islama u zemljama Evrope. Gost dnevnika, visoki predstavnik u našoj zemlji, gospodin Valentin Incko. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Niste bili ozbiljni tako dok smo gledali ovaj prethodni prilog, ali komentarisat ćemo ga nešto kasnije. Evo, nedavno ste podijeli izvještaj Vijeća sigurnosti Ujedinjenih naroda o stanju u Bosni i Hercegovini. Danima se nekako govorilo i uoči tog podnošenja izvještaja da ćete tražiti odobrenje za smjenu Milorada Dodika. Jeste li to učinili ili su to u stvari bile samo špekulacije? Ja sam to dobio veliku podršku u Savjetu bezbednosti. Prvo, tamo je prihvaćena rezolucija o produženju EUFOR-a, tu ovdje vojske, da, Europske unije u Bosni i Hercegovini za jednu godinu, a istovremeno dobio sam u toj rezoluciji jednoglasnu podršku svih članica Savjeta bezbednosti, tako da u tom smislu mogu biti zadovoljan. Da. Kad je došlo, međutim, do govora, da, onda je u ruskom govoru sam dobio žestoke kritike, a 14 članica Savjeta bezbednosti mi je dalo snažnu podršku, a pre svega podršku Bosni i Hercegovini, teritorijalnom integritetu i jedinstvenoj zemlji, da, tako da možemo biti zadovoljni. Ako govorimo već o tim sankcijama, da, konkretno se tamo o tome nije pričalo, ali recimo mandat koji ja imam, podrška ove godine bila je čak jača nego prošle godine. Referendum je bio neustavan, to znamo svi, kao što je jasno da je doveo do porasta tih tenzija u našoj zemlji. Kako su članice Vijeća sigurnosti reagovali na tu činjenicu? Ja mislim da nisam ovih 8 godina i 7-8 godina što sam ovdje, nisam vidio nešto što bi bilo jednoglasnije, kao da kažem, da, kao ova osuda referenduma. Naravno, sve zemlje misle na svoje situacije kod kuće. Niko ne želi imati referendum kod kuće o odcepljenju. I recimo imamo takve države u Savjetu bezbednosti kao što su Španija i druge. Svako želi teritorijalnu cjelovitost svoje zemlje i ta podrška je bila fantastična i svi su osudili taj referendum, baš svi. Šta kažu Rusi? Šta hoće Rusi? Kod Rusa je interesantna situacija da je povodom posjete Milorada Dodika u Moskvi, a to je bilo 22. septembra, da, nije bilo podrške Putina za taj referendum, pogotovo u zvaničnim izjavama, u izjavama predsjednika Dodika nije bilo podrške, nego Putin je samo želio stabilnu i, kako je kazao, da uspješnu Bosnu i Hercegovinu, da, i Republiku Srpsku. To također gospodin Vučić, da, premijer ministar Srbije, nije dao podršku referendumu, ali je dao referendumu podršku ruske ambasade ovdje. To će biti sljedeće pitanje. Zanima me samo zašto su vas Rusi kritikovali kada ste podnosili izvještaj? Oni su me kritikovali da nisam, kako da kažem, izbalansiran. Da, da sam jednostran, da napadam samo Srbe i tako dalje. Međutim, ja Srbe ne napadam, ja napadam one koji krše Dejtonski ustav. Ako će kršiti Dejtonski ustav gospodin Finci, ja ću njega napasti ili neko drugi. Međutim, taj referendum je bio jedno jasno kršenje jedne dejtonske institucije, izvorne dejtonske institucije, da, i njene odluke. Evo, ruski ambasador je sinoć gostujući u našem dnevniku, imali smo to priliku malo prije čuti zajedno, rekao da vi preduzimate aktivnosti koje nisu u skladu sa vašim mandatom i da je vrijeme Ureda visokog predstavnika odavno prošlo. Vaš komentar, vaš odgovor. Ja sam naravno u rukama PIK-a.
kako PIK odluči, a tamo ima 12 zemalja, ili kako PIK odluči, tako će biti. I moram da kažem da je međunarodna zajednica bila spremna već pre 7-8 godina da se zatvori OHR. Oni su postavili neki dnevni red da 5+2 se to zove, pet tačaka i dva uslova. I kad budu ti uslovi ispunjeni, onda će se OHR zatvarati. Da. A drugi uslov je potpuno precizan i kratak, pozitivna procjena političke situacije u Bosni i Hercegovini. A te pozitivne procjene još nije bilo, prema tome OHR još je ovdje. I naravno neke izjave nekih političara ovdje, pogotovo u Republike Srpske, meni produžavaju taj život. Ja lično, ja sam tu neutralan, ja bih mogao ići kod kuće sutra, jeli? Međutim, međunarodna zajednica misli da to nije dobar trenutak sada. Pozitivne procjene nije bilo, ali kakva je, po vašem mišljenju, situacija u Bosni i Hercegovini? Ja mislim da ima tu raznih razina. Jeli? S jedne strane imamo takmičenje nekih opština, Gradača, Zgračanica, Teslić, Tešan, Grude, Široki Breg i tako dalje, koji su zaista fantastične općine i mnoge druge, ne Goražde, Derventa i tako dalje. To je dobra situacija, neki kantoni bolje rade, neki manje. Ja. Onda imamo naravno situaciju onu što je sad Bosna i Hercegovina dobila zeleno svjetlo za sljedeći korak za kandidaturu u Europskoj uniji. I Bosna i Hercegovina sada ima određen pravac. Da, pravac. Život naravno još nije bolji. Nije se menjali od jučer na danas ništa, pogotovo ne za građane. Neki još uvijek traže po kantama, da, nažalost, hranu. Ali pravac je sad jasan i sada će dobiti Bosna i Hercegovina upitnik, oko 2500 pitanja, i onda će dobiti status kandidata. Znači, to je izuzetno pozitivno i povratka više nema. To sam ja tamo rekao u Savjetu bezbednosti i mene je to jako drago kao Europljaninu, kao bivšem specijalnom predstavniku Europske zajednice. To mi je jako drago. Ja sam uvijek rekao, Bosna i Hercegovina treba da bude u dve čekaonice. Jedna je akcijski plan za NATO, da, a drugi je kandidatura za Europsku zajednicu. I onda se počinje ta velika tranzicija. A naravno, ja sam morao i pomenuti referendum kao negativni trend. Ne? Mi se ne možemo integrisati u Europu, a dezintegrisati kod kuće. Na, i taj drugi trend ne smije da prevlada prvi, ne? Nego moramo raditi na reintegraciji. Imamo, čini mi se, rekli ste dvije čekaonice, imamo, čini mi se, i dva Milorada Dodika. Danas je, recimo, bio u Srebrenici i poziva na saradnju u Bosni i Hercegovini na ekonomskom polju protiv međunarodne zajednice, protiv stranaca kojima, kako je rekao, nije u interesu prosperitet Bosne i Hercegovine. A opet, s druge strane, dijeli priznanja ratnim zločincima. E sad, koji Dodik je pravi Dodik ovdje? Pa Dodik je isto stranac, ima pasoš jedne druge zemlje, ne? Ali pustimo to. Sedi cvinci, to su odlučivali stranci. I svako je prihvatio u Strasburu, ne? To su stranci odlučivali. Ali ja mislim da ima u svakom čovjeku ima jezgro dobrog, jeli? I u Dodiku ima to jezgro dobrog. On je sigurno dobar otac, dobar deda, ima sad unuke, jeli? I danas je pokazao opet u Srebrenici to dobro jezgro, te dobre kvalitete koje su u svakom čovjeku. Svakom čovjeku, da. Nažalost, on koristi i puno svojih talenata u negativnom smislu. Ja, to mi je zaista žao. A ima ih. Pa ima puno i on je zaista majstor, kad pričamo o izborima, da. On je majstor za izborne kampanje, majstor za konflikte, ali danas je zaista pokazao ovu svoju dobru stranu, kozarsko dijete, jeli. Kakav je vaš stav po pitanju, vjerujem da ste ih pratili i čuli, oštre reakcije koje su stizale iz Republike Hrvatske, između ostalog, jeli, na hapšenje pripadnika, bivših pripadnika Hrvatskog vijeća obrane u Orašju. Neke su izjave hrvatskih zvaničnika čak tumačili kao prijetnju zvaničnog Zagreba blokadom evropskog puta Bosne i Hercegovine. Još da se vratim na ono ranije pitanje, da glorifikacija, uveličavanje ratnih zločinaca je potpuno neprihvatljivo. Na taj način ljudi su izvan kruga europske civilizacije, humanosti, da. I zamislite da bi neki sad čovjek dao posthumno neko odlikovanje Ante Paviliću ili nekom nacistu iz Austrije, da. To je nezamislivo, da. A baš to se desilo sada sa Biljanom Plavšić, koja baš priznala ratne zločine, dobila je 12 godina, Krajišnik 27 godina i Karadžić prvostepeno 40 godina. I time se glorifikuje i genocid, znate, pošto ti ljudi su osuđeni za genocid,
i time se glorifikuje genocid i to je potpuno neprihvatljivo i niko ne bi mogao recimo u Europi da glorifikuje holokaust. Uh-huh. Ja? Uh-huh. Takav čovjek je postojao u Austriji, engleski historičar, da, Irving, on je samo držao govor i tamo je pod znakom pitanja pomenuo holokaust i dobio je 3 godine u zatvoru, mislim, uh-huh. a ovi ljudi dobio odlikovanje. Ne? A što još jedan put, jedan interesantan detalj, Dodik i drugi kažu da treba OHR da ide kući i sigurno jedan put treba da ide kući, oni su odlikovali i gospodina Koljevića, da? Uh-huh. Koljević je dobio posthumno odlikovanje, a on je baš dao potpis za stvaranje Ureda visokog predstavnika. Koljević i Milan Milutinović, ministar vanjskih poslova Federativne Republike Jugoslavije. Znači, oni traže da međunarodna zajednica otvori Ured visokog predstavnika, a onda sad dobije odlikovanje. Ne? Mislim, to su velike kontradikcije. Oko oružja, mislim da je tu pitanje dosta jednostavno za mene, barem. Ne treba politizirati ovo pitanje. Treba pitanje profesionalizirati. Da? I treba da bude pravosuđe nezavisno, da bude odgovorno, pouzdano, profesionalno i to je najvažnije. Ali moram da vam kažem kao Austrijanac, kao čovjek koji zna da je bilo dosta nacista u Austriji, ovi procesi u Austriji i u Njemačkoj još traju. I neki koji su sad optuženi imaju 94 godina, da. Ali to je vrlo važno za historijsku higijenu, da se nađe pravda, da se nađe istina, pogotovo istina. Da. I na kraju krajeva to je i važno za pomirenje. Da. U izvještaju Vijeća sigurnosti koji ste podnosili, govorili ste i o Mostaru. Šta konačno treba da se desi, da neko uradi, da se u gradu na Neretvi održe konačno izbori i ko je krivac za stanje koje imamo evo, proteklih 8 godina? Pa krivi za stanje su ovi koji su tamo najjači. Da? To su 2 stranke koje su tamo najveće. Ja ne mogu da kažem da je tamo kriv SDP ili ne znam, liberalna stranka ili neko, nego 2 najjače stranke su najodgovornije. I sada imamo taj slučaj već od 2008. Mm-hmm. godine u Mostaru. Možda će se tom slučaju priključiti i Stolac, je li međunarodna zajednica to ne želi. Želi da su izbori u Stolcu što brže. I da ne imamo takve gradove koji su slučaji, nego da imamo gradove koji se zovu Grude, Široki, kao što sam ranije rekao, Gradačac, Gračanica, koji su pozitivni primjeri, a ne negativni. Pored toga, ako je za čovjeka, recimo, najvažnije hrana da preživi. Za demokraciju to su izbori. Ne može demokracija preživjeti bez izbora. Da? A u Mostaru, ako nemamo izbore do sljedećih izbora općinskih, tamo 12 godina neće biti izbora, pa to je nezamislivo i neprihvatljivo. Izvinite. Pored toga, to je kršenje odluke Ustavnog suda. Jel očekujete da će u skorije vrijeme biti izbora? U skorije vrijeme ja ne očekujem, ali ja mislim da pritisak sada raste sa strane Brisela, sa strane međunarodne zajednice, sa strane Amerike. Ali najdraže nam bilo, naravno, da domaći akteri nađu pravilno rješenje. Ali tamo za sve, nije tamo samo HDZ i SDA. Tamo su i Srbi koji su se vratili, tamo ima i ostalih. To je ružno da se kaže ostali, ne? Ali ovi iz mešovitih brakova i tako dalje. Ostali su u Mostaru, nisu otišli dalje. Ostali su u Mostaru, ja. Ali u Daytonu piše to sa veliko O, znate. Znam, to je kao konstitutivan narod, ne? Jasno. I da budu svi sretni tamo, znate, kao oni Bosanci, kao kažu, da kad kuća nije tesna, kad ćelija nije besna, ne? Nešto tako. Kad ćelija nije besna, kad ćelija nisu besna, kuća nije tesna. Kuća nije tesna. Znači, za sve tamo treba da ima prostora. Jedan od najljepših gradova. Sigurno jedan od 3-4 najljepših mostova na svetu. Ne? I kakva simbolika da mi rušimo taj most. To ne smije dolaziti u obzir. Ne? Kako gledate na pobjedu Donalda, Trumpa? Hoće li biti refleksija i na Evropu, na svijet generalno i na kraju krajeva i na Bosnu i Hercegovini? Prvo moram da kažem da smo mi ovdje na Balkanu opsednuti time ko je pobjeduo, ko nije pobjedio, tako dalje. Jeli, kao da Trump kad se probudi na 5. aveniji pored Tiffanya, da, kad se probudi, on prvo misli na Sarajevo, na Banja Luku ili na Beograd. Jeli. Ja mislim, on mora sada prvo popuniti 4000 mjesta političkih, pošto u Ameriki se menja administracija, gore, najviše pozicije se menjaju. Je.
znači ko će biti ministar vanjskih poslova, ko će biti šef kabineta, neka pitanja već rešio. On kad spava ili ne spava, kad se diže ujutru, misli na takve stvari, a sigurno ne misli na Balkan. Jeli? Međutim, moram da kažem, ja sam očekivao da će Hillary Clinton pobjediti i da ona koja je bila tu 3-4 puta i Bill Clinton, da će se dalje brinuti za Bosnu. Međutim, čak kod njih moramo biti svjesni toga da postoji, kako da kažem, jedan sukob ili kompeticija, kako se kaže, takmičenje konflikata. Veći konflikat poguta manji i tako dalje. A u tom konfliktu takmičenja konflikata, da, Bosna je jedan vrlo mali konflikt ispod stola, jeli, ispod radara, ispod CNN-a, da, i on je možda u svijetu, ne znam, konflikt broj 40, jeli. Tu su drugi konflikti, Afganistan, Irak možda ili tako, Jemen, Mali, Libija, izbjeglice, da, sirijski problem, Bliski istok i tako dalje. I, ali mislim da će sigurno biti u novoj administraciji, bit će ljudi koji će se brinuti i o Balkanu. I da vam samo pominjem jedno ime, čovjek koji je bio u Bosni, ne znam, 10 puta, koji je bio jako interesovan i zadužen za nestale osobe ovdje. On je veliki republikanac, on je podržao Donalda Trumpa pre izbora. Sad posle izbora ima ih puno, ne? Bob Dole, ne? I on ima, naravno ima 94 godine, ali čovjek je još uvijek aktivan i on će dati svoje savjete i tako dalje. Ja mislim da ne treba da se brinemo, ali još nešto da kažem. Šta god Amerika kaže i Brisel, koji su svi dobro namjerni, jeli, na nama je. Ajde da mi damo svakom mladom čovjeku 10.000 maraka koji počne biznis, svakome. I da mu kažemo, 2 godine nemaš poreza da platiš. Ako zaposliš još jednu osobu, evo ti još 5.000 i tako dalje. One stop shop, ovaj famozni, da jedan dan dobiješ, ako imaš consulting firmu, da za jedan dan dobiješ dozvolu. A ne da ganjaš kao neki moj poznanik 180 popisa u Zenici. A nije ih još dobio, ne, za 2 godine. A vaš poznanik, pa šta je onda sa ovim drugim koji nisu vaš poznanici? Ne, mislim, on je htio početi zapalionicu za životinske otpade. Ja, to je komplikovano, ali 180 potpisa i to je ok, ali nemoj 2 godine, ne? Jasno. Njegovi partneri u Njemačkoj su već odustali, kao, ne? Ajde da tu nešto pokrenemo i vidjet ćete, dijaspora će se vratiti ili će osnovati ovdje svoje firme i tako dalje. To će biti jedna nova Bosna. Nije sve o bogatstvu, ali da se menja mentalitet, ne? Kao u Visokom i nekim drugim opštinama, već se to desilo. Tešan i tako dalje, Teslić, tamo se dobro radi. I ajmo da mi govorimo o nekoj takvoj infekciji, da se širi više takvih opština. Michelle Obama ili Melania Trump? Ja? Pa ja kao Slovenac, meni je drago da se sad slovenački govori tamo u Beloj kući. Oborila je sve s nogu. Oduševljeni su njenim izgledom. Ja. Ona je, mislim, se ponašala dosta skromno, Melania, da. Danas sam razgovarao sa jednim dalekim rođakom iz Sevnice. On je komšija od ovih, jel'i? I on kaže kako je deda otišao iz Sevnice, iz Slovenije, u Ameriku i svaki dan 3-4 sata bavi se ovim malim Trumpom, ja, koji je, zove se Baron, jel'i? I budući da ovaj iz Sevnice nije znao engleski ništa, on je počeo na njega slovenački. I mladi Trump govori dobro slovenački, znate. I oni tamo žive sada, ovi otac od Melanije. Ajde, dajmo mi, budimo fair, dajmo šansu svakome, da, ovdje i tamo u Americi. Ja mislim, bit će dobrih nekih pragmatičnih odluka. Gospodin Insko, hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme, bili gost Dnevnika. Izvolite. Hvala lijepo. Dva dana prije najavljenog štrajka ljekara, polusatni štrajk upozorenja, danas su održale medicinske sestre i tehničari te osoblje kantonalne bolnice Zenica. Razlog za nezadovoljstvo zdravstvenih radnika je opšte stanje u ovoj ustanovi, kao i odluka uprave o smanjenju naknade za topli obrok sa 13 na 8,5 maraka od početka mjeseca. Ako se ništa ne promijeni, osoblje bolnice i sindikat najavljuju generalni štrajk za 15 do 20 dana. Da tražimo bolje uvjete rada, da tražimo
ljudi koji su ovdje i koji rade u bolnici, da nam ne odlaze. Do sad već imamo 150 ljudi iz srednjeg kadra koji je otišao iz ove bolnice, najiskusnijih, najproduktivnijih. Tražimo ispunjenje prava prema regresu, otpočinjanje kolektivnog ugovora i tražimo reviziju toplog obroka. Plata kad dođe, ona je sve u kreditima, manje i više, tako da je većina nas, 80% živjela od toplog obroka, naravno koji je sad smanjen iz nekih razloga. Tako da je, evo, danas je, nama treba da bude plata koju se niko ne veseli. Jer dok podijelimo rate, kredite, odzivimo, ne ostaje nam ništa. Zadnji put je znači bilo povećanje plate 2007. I od tog perioda naša satnica je 2 marke i nikad nije ni feninga porasla. Obraćao se sindikat i ranijim, znači sazivima menadžmenta i sadašnje, međutim niko nema sluha za nas zdravstvene radnike. Brojni roditelji učenika koji pohađaju osnovnu školu Silvije Strahimir Krančević u Sarajevu zabrinuti su nakon što je stigla obavijest da će ova ustanova morati napustiti prostorije koje trenutno koristi. Roditelji i učenici su dovedeni pred svršen čin, a reagovali su vlada kantona Sarajevo i načelnik opštine Centar. Cijeli problem je nastao nakon što je Općinski sud u Sarajevu donio izvršnu presudu po kojoj škola u roku od 8 dana mora napustiti objekat jer je presudio u korist druge strane kojoj je vraćeno pravo vlasništva. Ono kao roditelji što smo mi mogli da poduzmemo je da tražimo sastanke, mislim naravno između sebe, da vidimo šta nam je raditi, jer zaista nije nam u interesu, odnosno nije u interesu djeci da se škola zatvori i to škola koja jako dobro radi. Mislim, zašto mijenjati nešto što je dobro? Mnogi roditelji izrazili su sumnju da u ovom slučaju postoji privatni interesi da se izvrši grabež atraktivnih i prostranih lokacija. Imamo razloga da sumnjamo da je u pozadini priča o atraktivnoj građevinskoj lokaciji. Poruka roditelja je da mi ne namjeravamo odavde voditi svoju djecu po, ne znam, školama udaljenim 2-3 km. Ovoj lokalnoj zajednici treba škola i škola će nastaviti da rade. Premijer kantona Sarajevo Elmedin Konaković i sekretar Ministarstva za obrazovanje danas su održali sastanak sa direktoricom osnovne škole Dženitom Kurtović, predstavnicima roditelja i zamjenikom pravobranilaštva Ademom Festićem. Na sastanku je dogovoreno da pravobranilaštvo preduzme sve aktivnosti kako ne bi došlo do izvršenja sudske presude zbog odgojno-obrazovnog procesa učenika te škole koji ne može trpjeti prekid nastave. Ako iko može odlučivati ovome domu, mogu građani samo odlučivati da su oni to napravili. Ne mora dijete dokazati plaćem da je emotivno vezan za učiteljicu. On mora šutiti, tinjati u njemu jer se je rastanak sa učiteljicom i sa svima tim veže. I zato vam kažem, nek dobro razmisle o toj deložaciji. Jako sam tužna jer puno djece ima, stvarno. Jako puno djece. Dolazi sa Dobrinje, nema odakle, dolazi u 2 smjene. Škola je puna. Dogovor je i da vlade kantona Sarajevo i Ministarstvo za obrazovanje, nauku i mlade kantona Sarajevo poduzmu sve zakonske aktivnosti u pravcu nesmetanog odvijanja odgojno-obrazovnog procesa učenika te škole. Da li je bilo nezakonitih radnji u cijelom slučaju vlasništva, ostaje da se vidi. Spasilačke službe Novog Zelanda i vojno osoblje evakuisalo je hiljade turista i stanovnika iz malog grada Kaikoura na Južnom ostrvu koji su bili blokirani u području koje je uzdrmao zemljotres jačine 7,8 stepeni po Richteru. Pošto region naknadno nastavio podrhtavati, spasilačke službe su zabranile prilazi u nekoliko ulica u novozelandskoj prijestolnici Wellingtonu i evakuisali ljudi iz nekoliko zgrada zbog mogućeg urušavanja. Spasilačke službe uz pomoć broda i helikoptera mobilizirane su i započeli su evakuaciju hiljade turista. U međuvremenu novi zemljotres jačine 5,4 jedinica Richterove skale pogodio je Novi Zeland. Nema izvještaja o izazvanoj šteti ili tsunamiju. Pokušat ćemo prići svim područjima u kojima su turisti zarobljeni. Upravo smo poslali helikoptere kako bi pristupili nepristupačnim područjima gdje se na hiljade turista nalaze. Iskreno se nadam da neće biti novih žrtava.
Za ovakve katastrofe imamo poseban fond za finansiranje, ali se u ovom trenutku suočavamo sa ozbiljnom materijalnom štetom koja je počinjena nakon ovog razornog zemljotresa. Prema državnom radiju Novog Zelanda, 50 civilnih helikoptera bi trebalo učestvovati u operacijama pomoći i evakuaciji turista. Nevrijeme otežava operacije pomoći. Oko 800 naknadnih podrhtavanja tla magnitude više od 6 stepeni dodatno je otežalo posao ekipama pomoći. Ovaj zemljotres je bio veoma jak, ne mogu da se sjetim da se u zadnjih nekoliko godina slično nešto desilo. Od jačine zemljotresa sve je počelo da pada u mojoj sobi, bio sam u šoku. Novi Zeland je na granici australijske i pacifičke tektonske ploče, područja koje je dio takozvanog pacifičkog vatrenog prstena, gdje se svake godine zabilježi čak 15.000 zemljotresa. Zemljotres magnitude 6,3 stepeni koji je u februaru 2011. pogodio Christchurch usmrtio je 185 osoba te prouzrokovao golemu materijalnu štetu. Poplavama i klizištima izazvanim jakim pljuskovima na centralnom indonežanskom otoku Java ugroženo je oko 20.000 ljudi. Padavine ne prestaju, a sa zapadne Jave na sigurno područje evakuisano je 6.500 osoba. Više od 20 ljudi je poginulo usled poplava, a 4 u klizištima. Odlazeći američki predsjednik Barack Obama stigao je u Atinu u okviru oproštajne turneje. Uz počasni vod i vojni orkestar, Obama je na aerodromu u grčkoj prijestolnici dočekao grčki ministar odbrane i američki ambasador u toj zemlji. Tokom razgovora sa grčkim premijerom Aleksisom Ciprasom istakao je potrebu da se zadrže sankcije protiv Rusije, sve dok Rusija i Ukrajina ne izvrše potpunu primjenu sporazuma iz Minska. Obama je rekao da će nastaviti da pruža podršku koracima koji su neophodni da bi se Grčka vratila na put prema održivom ekonomskom oporavku. Obama će sutra nakon obilaska hrama Partenon upriličiti govor o demokratiji i globalizaciji prije nego krene ka Berlinu, gdje će se sastati sa pojedinim evropskim zvaničnicima. Turneju završava posjetom Peru, gdje će prisustvovati samitu foruma Azijsko-pacifičke ekonomske saradnje. Muzej ratnog djetinjstva biće otvoren polovinom decembra, a posjetioci će između ostalog imati priliku pogledati i video priče ljudi koji su predali lične predmete. Kolekcija će se nadopunjavati kao i video svjedočenja. Iza ovog projekta stoji udruženje Urban, koje je osnovano s ciljem promovisanja kulture u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Djetinjstvo u ratu, nažalost, i danas provode milioni djece. Oni ne znaju za drugačije i bolje. Mnogo je bosansko-hercegovačke djece rođeno i prve dane i godine djetinjstva provodilo u ratu, ne znajući šta i zbog čega se dešava. Svaki dan je jedan po jedan prijatelj ili prijateljica prosto prestao da živi u tom nekom mom okruženju, ali se sjećam da su prodavnice prestala da radi, bile su obijene trafike, da se masovno kralo iz tih i uzimalo sve što je moglo iz tih prodavnica i da su došli tenkovine ili iđu koji su prosto samo došli pred neke kuće. Mi smo vidjeli kao djeca, išli za njima, nema to bilo pobogu uzbuđujuće, neka vojska koju smo samo viđali na filmovima. Djetinjstvo u ratu je jedno posebno stanje gdje se igra svodi na bježanje od granata, sklanjanje u podrume, skupljanje različitih ideja kako preživjeti, ali i dječjih analiza gdje će granata pasti. Pala bi granata u neki napušten stan i nama djeci bi to bilo kao neki, ono, neki božić, kao neki praznik. Jer ono kao, evo, našli smo gojzerce, to može tebi, ne znam. Evo nekih knjiga, ono kao to čitajte. Mislim, danas to djeluje totalno bizarno i ono, nevjerovatno kao, ne znam, provaljuješ nečije stanovi, uzmaš tuđe stvari. Ali tad je to bilo kao ono, to nije ničije. Ovo je samo dio svjedočenja za Muzej dječjeg odrastanja. Ovaj projekat je nastao iz uspomena i potrebe da se o tome govori i da se ne zaboravi. Jasenko Halilović, direktor muzeja, tvrdi da je prvo napisao knjigu o djetinjstvu u ratu, a knjiga je skup ratnih dječjih priča i iskustava njega i njegovih vršnjaka. Muzej priča te priče i neće to raditi samo kroz svoju stalnu postavku, već će ih pričati i kroz svoje putujuće izložbe, digitalne izložbe, mobilnu aplikaciju koja je sada u izradi i sve druge moguće kanale. Preko 3000 predmeta u decembru će imati prilike vidjeti svi posjetioci. Ipak tu nije kraj, s obzirom na veliko interesovanje u cijelom svijetu, već od nove godine putujuće postavke će biti u Japanu, Velikoj Britaniji i Sjedinjenim Američkim Državama. Ambasada Austrije prepoznala je važnost ovog projekta. Uz ambasadu Sjedinjenih Američkih Država, Austrija je donirala određena sredstva za rad ovog muzeja. Smatramo muzej ratnog djetinjstva kao nešto jako važno i koji će nas uvijek pamtiti da mir je nešto između najvažnije stvari koje moramo uvijek čuvati i raditi za mira i razumljivanje
i za bolju budućnost. Sljedeća istraživanja obuhvatit će djecu u Banja Luci, Mostaru, Cazinu, ali i šire u regionu. Ovaj muzej ima za cilj da preraste u globalnu uticajnu instituciju koja će se baviti iskustvom odrastanja u ratu. Sport i vrijeme za kraj, poštovani gledaoci. Hvala na pažnji i doviđenja.